Dva penala na stadionu Lisoviću svirao je Igor Stojiljković, po jedan na i jednoj i drugoj strani, i rekli bismo apsolutno ispravno i opravdano. Pred kraj poluvremena, 42. minut, nekontrolisano je Radojičić ovde i proklizao, a onda u vazduh bacio napadača Lisovića, penal čiskao suza na 14 metara, sve se to dešava i žuti kartoni, a Mihajlović precizan. Lisović je tim golom rešio prvo poluvreme u svoju korist od 1-0. Završnica izvanredno za domaćina, 76. minut, Puzović, pa lopta je odložena do kapitena Lukića. Ovaj proigrava u srcu kaznenog prostora najboljeg na terenu igrača sa brojem 8, to je Vuk Mirović, a ovaj u stilu mađarskih asova, pre svega Puškaša, pogađa gornji levi ugao golmana Komrakova. 2-0, Evro pogodak, najava pobede Lisovića. Yeah.